Maglaj. To je jedan od lijepih srednjovjekovnih gradova u Bosni i na rijeci Bosni. Vrijeme rađanja može se samo naslučivati jer su tragovi trošni. Velike sile prolazile su često pored njega i tek kada je jedna takva protutnjala i izdala povelju kraljevsku Sub Castro Nostro Maglaj pod našom tvrđavom Maglaj, 18. septembra 1408. godine, prvi put je zapisano njegovo ime. Šire područje Maglaja bilo je naseljeno još u prahistoriji, što potvrđuju nalazi iz vremena butmirske kulture, odnosno mlađeg kamenog doba. Ostali su stečci naših pradavnih, tu je tvrđava koju su gradili Rimljani i Turci. Tu je Kuršumli džamija, jedna od najljepših u Bosni. Ne možemo vam tačno reći kada je sagrađena, ali pouzdano se zna da je tarih sa natpisom o graditelju nastao u ono burno vrijeme 1697. godine, kada je princ Eugen Savojski provalio u Bosnu i popalio sve do Sarajeva. Pred posljednju agresiju na Bosnu, Magla je imao 8500 zaposlenih i spadao u red razvijenih općina u Bosni i Hercegovini. A onda je preko Maglaja ponovo prešao rat sa svim svojim strahotama, zapalio vatre i odnio brojne žrtve. Braneći Maglaj svoje živote u temelje slobode, ugradilo je preko 500 boraca. Istovremeno je stradalo još toliko civila, među kojima je bilo i 57 djece, mlađih od 18 godina. Sadašnji Maglaj, koji ove godine slavi 603. rođendan, svakog dana dobiva novi izgled. Tu su nove saobraćajnice, nove škole sa preko 4000 učenika, novi savremeni prodajni objekti. Pokrenuta je proizvodnja u Natron Hayatu, što je novi turski vlasnik uložio preko 80 miliona eura. Tu su tvornice tekstila Bontex i HM Promet. Prva tvornica na izbirljivo tržište Švicarske plasira 200.000 košulja godišnje, a druga, koja također zapošljava oko 200 radnika, oblači radnike BMW-a i najvećih njemačkih robnih kuća. Tu je dom zdravlja, obnovljena zgrada Doma kulture i sportska dvorana, kroz koju godišnje prođe preko 100.000 posjetilaca. Maglaj ima jednu od najljepših biblioteka u Bosni i Hercegovini. Maglaj ima svoju radio i TV stanicu, a odnedavno i maglajske novine Min. Maglajska gradina ili tvrđava, nastala u 13. vijeku, spada među veće i jače fortifikacijske objekte u dolini rijeke Bosne. Grad je prema strateškim uslovima vremena podignut na vrletnoj i strmoj kamenoj stijeni koja se uzdizala iznad rijeke i iznad tada najfrekventnijeg puta kroz Bosnu. Za preko 600 godina postojanja, stari grad Maglaj je u više navrata mijenjao svoj izgled. Sadašnji je dobio u vrijeme osmanske vladavine. Sahat kula, koja i danas u dobro očuvanom stanju sve do okupacije Bosne 1878. godine, otkucavala je tačno vrijeme Ala Turko, a onda je prešla na Ala Franco. Odmah ispod strmo uzdignute zidine Sahat kule nalazi se smirena i naizgled jednostavna Jusufašina džamija Kuršumlija, jedan od najvrijednijih spomenika kulture u našoj zemlji. Njenoj munari, kako je napisao engleski putopisac George Arbuthnot, 1861. je teško naći para. Ona je i danas ukras ovog grada koji posjećuju domaći i strani turisti. Vjerovatno ni Vakif Jusuf Paša Budimlija ili Maglajac nije bio svjestan značaja i poruke koja je napravljena u okviru ovog velikog zdanja njegove džamije. Dosta elemenata čini džamiju jedinstvenom ne samo u Maglaju, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u svijetu. Kuršumlija ili Kuršumli džamija, ime je dobila po riječi kuršum, što znači olovo, a upravo olovom bile su prekrivene njene kupole.
Ona potiče iz takozvanog ranog stambolskog perioda klasične arhitekture iz vremena Mimara Sinana, koji je napravio najljepše džamije u Istanbulu i Osmanskom carstvu, pa se vjeruje da je neki njegov učenik bio glavni graditelj. Džamija je građena u vjerovanju da broj znači simbol, a simbol znači fenomen, tako da ona predstavlja fenomen u islamskoj arhitekturi. Ako se, na primjer, uporede dimenzije objekta sa debljinom zidova, onda se vidi da 10 debljina zida čini njenu širinu i dužinu. Ako se to pomnoži, dobije se broj 99, koji je bitan u islamu i označava broj Božijih imena. I sve ostalo je pravljeno u brojevima koji su bitni u islamu. Drugi važan faktor je kupola i tamburi ispod kupole, gdje se kubus kao simbol Kjabe pretvara u kosmos, u jedan svijet, što je napravljeno upravo na ovoj džamiji. Džamija je pravljena od kamena i pokazuje graditeljska umijeća i mogućnosti majstora ovog područja. Visina i vitkost munare ima paralelu u vertikali vitkih stubova trijema. Tako je postignut jedan sklad, jedna harmonija, koja je u maglaju pojačana vertikalama okolnih brda i horizontalnim tokom rijeke Bosne i ravnice na drugoj strani. Ono na što je graditelj posebno mislio je akustičnost džamije. Zvuk govora sa mimbera ovdje se ravnomjerno prostire i dopire do svakog vjernika. Vijekovima je ljepotica odolijevala vremenu. Ni bespoštedni ratovi koji su vođeni nisu je dirali. Tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu, kada se ovdje odvijao i genocid i urbicid, Kuršumlija je često bila meta agresorskih granata. S početka septembra 1992. godine granatirana je kupola, a nakon toga, pogođena s više granata, munara je ostala bez šerefeta. Koliko su to bile bolne rane za Maglajlije, najbolje govore i primjeri Džemila Omerovića i Rahmetli Ibrahim Eska Arifagića, koji su odmah nakon granatiranja organizovali, ali i sami skupljali porušeno kamenje sa munare. Zahvaljujući sredstvima švedske SIDE i kulturnog nasljeđa bez granica, izvršena je konstruktivna obnova kupole i šerefeta, a obavljena je i zamjena jednog od oštećenih stubova, u što je utrošeno oko 1 000 000 konvertibilnih maraka. Poslove su uradili neimari firme Gradnja Zenica. Posebnu pomoć u namjeri da se spasi Kuršumlija dao je profesor dr. Muhamed Hamidović, tadašnji direktor Zavoda za zaštitu kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa Bosne i Hercegovine i njegovi saradnici, te voditelji kulturnog nasljeđa bez granica Tula Raumi i Pal Anders Stenson iz Švedske. Džamiju kao simbol porušenog grada posjećivale su brojne delegacije, među prvima i delegacije Istanbula, Erzincana i Tokata. Među njima je bio i Rahmetli Valiređep Jazidžolu, koji je obećao popravku ove i izgradnju nove džamije. Prije 2 godine, zahvaljujući sredstvima naroda Turske, u novom dijelu Maglaja otvorena je nova gradska džamija, a uporedo su počeli istraživački radovi na prvom oslikavanju Jusuf Pašine džamije. Sve radove izvršili su restauratori i istraživači pod vodstvom magistra Esada Veskovića, konzervatora restauratora pri Zemaljskom muzeju u Sarajevu i Zavoda za zaštitu kulturno-historijskih spomenika Bosne i Hercegovine iz Sarajeva. Ovdje treba pomenuti i maglijsku firmu DKM Gradnja, vlasnika Mehmeda Kusura, koja je učestvovala u konzervatorsko-restauratorskim radovima u enterijeru koristeći malter spravljen po izvornoj recepturi.
Kako je poznato, džamija je posljednji put sveobuhvatnije renovirana kada je, kako stoji na tarihu iznad ulaza, car careva Sultan Abdul Aziz, da njegovo carstvo bude vječno i da ga Allah obdari svojom milosti, dao sredstva da se obnovi ovaj značajni objekat, kako bi dobra djela brisala ona hrđava. Zahvaljujući sredstvima Tike, Jusupašina džamija Kuršumlija će nakon 460 godina od završetka gradnje dobiti svoj stari, novi izgled. Prilikom posjete Maglaju, državni ministar Turske, profesor dr. Mustafa Said Yazıcıoğlu, 18. septembra 2008. godine, na dan polaganja kamena temeljca za izgradnju nove gradske Vali Recep Yazıcıoğlu džamije, zajedno sa Musom Kulaklikajom, tadašnjim predsjednikom Tike, Turske uprave za međunarodnu saradnju i razvoj, obišli su Kuršumliju džamiju i načelno su prihvatili projekat nastavka restauratorskih radova. Protokol o nastavku radova potpisan je u januaru 2010. godine. Nakon potpisa protokola, eminentni stručnjaci za sakralnu osmansku arhitekturu i graditeljstvo Generalnog turskog vakufa Nermin Uz, Gülşen Dişli i Bahar Kutiş uradili su pripreme za glavni projekat radova. Mnogo je onih čija bi imena trebalo pomenuti kada je u pitanju ova nova velika restauracija Kuršumlije. Pored pomenutih, tu su i gospoda Suna Çolakoğlu, Nevzetu Yeşileru, dr. Mustafi Şahinu i dr. Zulkufu Oruçu i njihovi saradnici, ali i Ferhatu Mulabegoviću, magistrici Lamiji Abdijević, Lidi Ničić, Amri Hadži Hasanović, Azri Hadžić, Nihadu Bahtijareviću, profesorima Ibrahimu Krzoviću, Salimu Obraliću, Čazimu Hadžimeljiću i naravno neumornom Hadži Zudin Efendiju Kruški, glavnom imamu Međlisa Islamske zajednice Maglaj, da ih svemoćni nagradi za dobra djela.